Poštovani gledaoci, dobar dan. Ovo su vesti televizije Jasenica za utorak 23. avgust. Moje ime je Maja Jokić. Iz vodovoda saznajemo da danas neće biti dnevnih restrikcija vode i da su noćne isključenja i dalje na snazi u terminu od 22 sata do 5 časova ujutro. Česta su i pucanja cevi zbog dotrajalosti vodovodne mreže, pa je moguće da u delovima grada gde eventualno dođe do havarije ne bude uredno vodosnabdevanje. Danas je počela isplata redovne novčane naknade nezaposlenim licima za jul 2016. za Srbiju, a sutra, 24. avgusta, počeće isplata redovne novčane naknade nezaposlenim licima za jul 2016. godine za Kosovo i Metohiju. Mokri kolovozi i smanjena vidljivost otežavaju saobraćaj na putevima u Srbiji i mogu izazvati saobraćajne nezgode, pa se vozačima savetuje sporija vožnja, saopštuje danas Automoto Save Srbije. Prema podacima Uprave granične policije na graničnim prelazima u Srbiji nema dužih čekanja od 30 minuta za putnički saobraćaj. U osnovnoj školi Olga Milošević u Palanci učenici koji to nisu učinili u prvom krugu radili su danas testove iz matematike u okviru drugog kruga polaganja male mature. Sutra ih očekuje izrada kombinovanog testa, a nakon toga, kada budu bili poznati rezultati, konkurisat će za drugi upisni krug u srednje škole u kojima je ostalo slobodnih mesta. Iz naše opštine 5 učenika polaže malu maturu u drugom krugu. Besplatne udžbenike za školsku 2016-2017. Godinu dobit će oko 45.000 učenika osnovnih škola, izjavio je pomoćnik ministra prosvete Milovan Šuvakov. On je rekao da su besplatni udžbenici od prošlog avgusta zakonska kategorija, te da pravo na njih imaju učenici iz porodica koje su primaoci socijalne pomoći. Također, korišćenje polovnih udžbenika je po novom zakonu koji je donet u avgustu prošle godine dozvoljeno kako bi se pospešilo nasleđivanje i smanjio udar na roditeljski budžet. Na današnji dan, pre tačno 58 godina, počeo je eksperimentalni program Televizije Beograd, što se ujedno i smatra rođendanom televizije u Srbiji. U vreme drugog međunarodnog sajma tehnike i tehničkih dostignuća, u subotu 23. avgusta 1958. godine, u 20:50, počelo je emitovanje programa Televizije Beograd. Dobar dan, dragi gledalci, Televizijski studio Beograd počinje svoj eksperimentalni program. Prve su reči koje je spikerka Olga Nađ izgovorila tada, a građani na namenski odabranim lokacijama po Beogradu prisustvovali su tom istorijskom događaju. Sada prelazimo na informacije iz sporta. U Glibovcu je nastavljena tradicija i još jednom odata počast istaknutim fudbalerima koji su ostavili dubok trag u istoriji ovog mesta u Palanačkoj opštini. Održan je memorijal Šaronja, Čale, Dote i Bane, fudbalski turnir na sportskim terenima osnovne škole Stanoje Glavaš. Na početku manifestacije služeno je opelo u crkvi, odata počast zaslužnim sportistima, a potom je odigran fudbalski turnir veterana na kome su učestvovale ekipe iz okolnih mesta. Rezultat je bio u drugom planu, a nastavljeno je druženje i evociranje uspomena na četvoricu fudbalera kojima se Glibovac može ponositi. Za kraj slušamo informacije o vremenu. U Palanci se sutra očekuje promenljivo oblačno vreme sa temperaturama do 28 stepeni. Poštovani gledaoci, bio je ovo pregled najvažnijih vesti televizije Jasenica. Hvala vam na pažnji i prijatan dan.